U bolnici Srbija u istočnom Sarajevu otvoren je CT kabinet sa savremenim CT aparatom. Riječ je o donaciji vrijednosti oko milion maraka. Zahvaljujući novom CT aparatu, pacijenti sa područja Sarajevsko-Romanijske regije u bolnici Srbija moći će da vrše veliki broj pretraga koje do sada nisu bile dostupne u toj, ali ni u većim zdravstvenim ustanovama. To su CT angiografije, odnosno prikaz krvnih sudova čitavog organizma, zatim kardioprogram za prikaz krvnih sudova srca, odnosno neinvazivna koronarografija, CT kolonografija, odnosno prikaz debelog i tankog crijeva. Tu su još neke multislajsni prikazi ili rekonstruktivni prikazi kičme koje do sad nismo mogli raditi, a koji su vrlo bitni kod hitnih slučajeva traumatskih povreda. Zatim moćemo raditi, odnosno imamo softversku podršku za neka stanja koja se odnose na toraks, odnosno na pluća, naročito sad post-covidalna stanja. U odnosu na stari CT aparat koji je i dalje u funkciji, pregledi na novom uređaju će biti znatno kraći. U prosjeku za nekih 15 do 20 minuta, možda to sad ne izgleda puno kad ja kažem, ali za nekog ko prima zračenje pri pregledu, to je jako puno. Drugo, zračenje koje se prima bit će 80% manje nego do sada koje se primalo, što znači da će se ove radiološke pretrage moći raditi i češće. Aparat su obezbijedili Regulatorna agencija za radijacionu i nuklearnu bezbjednost BiH u saradnji sa Međunarodnom agencijom za atomsku energiju u BiH. Ovi projekti se realizuju tako da Međunarodna agencija za atomsku energiju u potpunosti podrži projekat od implementacije, instalacije pa do obuke. Evo, kao što ste vidjeli, u toku je obuka. Predstavnici firme isporučioca General Elektrika su tu i provode određeno vrijeme sa medicinskim osobljem. Zadovoljstvo mi je da čujem da su i jedni i drugi zadovoljni. Ovdje se radi o donaciji vrijednoj otprilike milion konvertibilnih maraka bez plaćenih poreza i carina, što je svakako značajna donacija u ovom trenutku. Posebno bih se želio zahvaliti gospodinu Zoranu Tešanoviću, bez čijeg angažmana ovaj aparat sigurno ne bi završio u našoj ustanovi. Taj aparat bi sigurno došao na područje Bosne i Hercegovine, ali nesebičnim zalaganjem i radu interesa naše regije, gospodin Tešanović je preusmjerio taj aparat u našu ustanovu. Sredstva za opremanje CT kabineta u kojem je smješten CT aparat obezbijedila je Vlada Republike Srpske, navode iz bolnice Srbija.